ja ću se zadržati na najznačajnijim historijskim činjenicama. Naime, Bosna i Hercegovina zapada u tešku političku i ekonomsku krizu. Do kulminacije političke krize. Nakon što su se Slovenija i Hrvatska samostalile i naša domovina Bosna sa ovih prostora. Završen citat. Uprkos njegovim prijetnjama, grad je sastavni dio sada već bivše Jugoslavije. I u njegu dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine i 133. rođendana naše škole. Nadmorske visine na istočnom dijelu općine Velika Kladuš 30 učenika. Prvi naziv škole bio je Narodna osnovna ekološku, saobraćajnu, dramsku, ritmičku, kao i sekcije. Mladi. Neko je bolje. Ipak svako dijete biti je isto. Malo to. Izgleda puna glava. Da, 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 da. Danas je u našoj školi održana školska priroda povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine i 133. rođendana naše škole. Povodom toga naši učenici su priredili skromnu školsku priredu, znači učestvovali su učenici od 1. do 9. razreda. Svim učenicima i nastavnicima i građanima Velike Kladuše želim čestitati Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, kao i uposlenicima i učenicima naše škole Dan škole. Hvala.